Činjenica koja je svima dobro poznata jeste da je Semberija bogata poljoprivrednim imecima i ljepotama. Ova ruda zlata, kako možemo nazvati zemljište našeg područja, iznjedrava dosta proizvoda. Ono što je i najbitnije za građane jeste da povrće i voće koje proizvode naši poljoprivrednici posjeduje visok kvalitet. Sreten Vučković ispred Odjeljenja za poljoprivredu govorio je za radio televiziju Slavomir te najavio održavanje manifestacije 14. i 15. avgusta pod nazivom Dani povrća. Istakao je da je cilj ovog događaja promocija zdravstveno bezbjednih proizvoda kao i proizvođača istih. Iskoristio bih ovom prilikom da pozovem poljoprivredne proizvođače i prerađivače da uzmu učešće na pomenutoj manifestaciji, a također iskoristio priliku i da pozovem građane da posjete gradski trg 14. i 15. augusta. Planirano je 14. augusta u 11 časova svečano otvaranje. Programom je predviđeno da traje u subotu, odnosno 14. do 20 časova i u nedjelju do 12 časova, kada je predviđeno zvančno zatvaranje, dodjela zahvalnica poljoprivrednim proizvođačima kao i prerađivačima. Imali smo mi već dane povrća koji su organizovani u Crnjelovu unazad ta manifestacija je prekinuta, mislim, posljednje 2-3 godine. I zašto prava je šteta, s obzirom da smo mi povrtarski kraj, da možemo mnogo toga da ponudimo i iz tog razloga došli smo ponovo na ideju, pošto ne možemo u okviru pantelijskih dana, zato smo se odlučili za 14. i 15. avgust, nakon slave grada Pantelina, da za ovu manifestaciju da nastavimo tu tradiciju i da promovišemo ono što ovdje veoma dobro radimo i što znamo da radimo. Da promovišemo i ovo jedan vid i promocije i na neki način i pomoći poljoprivrednim proizvođačima, s obzirom da rade u veoma teškim vremenima u pogledu i kad su vremenski uslovi u pitanju, a također i kad su tržišni uslovi u pitanju, jer su izloženi nelojalnoj konkurenciji. Vučković naglašava da će se potruditi da se ovakve manifestacije organizuju u kontinuitetu i u narednom periodu, jer dugogodišnja tradicija bavljenja poljoprivredom u Semberiji zaslužuje ovakav vid promocije. Apeluju na sve građane da posjete događaje te i s obzirom da je izložbeno prodajnog karaktera, degustiraju proizvode. Jedno od bitnih aspekata jeste da je zdravlje na prvom mjestu i da pobornici zdravog života naznačavaju na što veći unos voća i povrća, tako da ukoliko želite da održite svoju vitalnost, svakako treba da konzumirate iste.